Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je danas, dok god je deo predsjedništva, neće dati saglasnost da bilo čije vojne trupe ni NATO ni Ruske dođu u Bosnu i Hercegovinu. Dodik je reagujući na poziv lidera stranke demokratske akcije Bakira Izetbegovića da NATO i EUFOR pojačavaju prisustvo u Bosni i Hercegovini, posebno na području Brčkog distrikta, rekao da Izetbegović u svoju glavu svašta uvalio. On upravlja ustavnim sudovima, sada je vrhunac da upravlja i NATO, naveo je Dodik. Ocenio je da je nakaradno razmišljanje da odnos između predstavnika konstitutivnih naroda treba da uređuju vojne snage, prenosi Radio Televizija Republike Srpske. Dodik je ponovio da bilo čije trupe, pa ni 100.000 vojnika NATO ne mogu da dođu u Bosnu i Hercegovinu bez saglasnosti nadležnih organa. A kako je naglasio, nadležni organ za to je predsjedništvo. Koliko znam, još sedim u predsjedništvu i nikada neću dati saglasnost da bilo čije trupe ni NATO ni Ruske ovdje dođu, poručuje Dodik. Dodik smatra da je Bosna i Hercegovina odavno propala zemlja, jer kako je naveo, razdijeljena je i to ni iz Europe ni iz Amerike ne mogu da poprave. Izetbegović je nakon sjednice glavnog odbora SDA pozvao NATO i EUFOR da u skladu sa mandatom pojačaju prisustvo u Bosni i Hercegovini, posebno u Brčkom distriktu.